U prepunoj sali Brčanskog doma kulture Socijalistička partija održala je centralni predizborni skup. Tri dana uoči predstojećih opštih izbora biračima i simpatizerima uputili su još jednom osnovne poruke i razloge zbog kojih je glas za Socijalističku partiju ujedno je glas za bolju Srpsku. Nosilac liste Socijalističke partije za Narodnu skupštinu Republike Srpske iz izborne jedinice 6, Petar Đokić, rekao je da očekuje istorijski rezultat ove partije u distriktu na opštim izborima, zbog svega što su socijalisti učinili u proteklim decenijama svog političkog djelovanja i u Brčko distriktu. Naravno da je Brčko posljednjih godina u zastoju, da je veoma slab industrijski i privredni razvoj i to treba da se promijeni u narednom periodu. Ja želim govoriti o komponenti koja je birana u ime srpskog naroda, da je ona poprilično pasivna i da je zanemarila ključne potrebe stanovništva i razvoja ovoga grada i da se pokazuje već sad u ovoj fazi vrlo nesposobnom da može samo da kreira društvene i ekonomske procese ovde i zato su potrebne promjene koje sigurno želimo da ostvarimo i mi smo spremni da u tim promjenama učestvujemo. Imamo program, imamo kadrove koji taj program mogu ostvariti za dobrobit svih koji žive u Brčko distriktu i za bolju Srpsku i zato vjerujemo da ćemo 2. oktobra dobiti glasove ne samo članova i simpatizera, već i drugih kojima je na srcu naša borba za prosperitet i socijalnu pravdu, rekao je Đokić. Kandidat Socijalističke partije za Narodnu skupštinu Republike Srpske iz izborne jedinice 6, Zoran Kokanović, rekao je da ova partija ima veliku podršku od naroda i da očekuje pobjedu u distriktu. Kampanja je pokazala da ideja socijalizma i socijalističke partije ima veliku popularnost i podršku naroda, kako Brčkog distrikta, tako i regije 6. Očekujem, evo sam večerašnji skup nam govori da je Socijalistička partija, iako je u opoziciji u Brčkom distriktu, dosta ozbiljna partija i veliku podršku imamo od naroda. Znači, očekujem pobjedu u Brčkom distriktu i mislim da će Socijalistička partija imati istorijski rezultat kao što su nam građani dali isto i prije 2 godine. Nosilac liste Socijalističke partije za predstavnički dom parlamentarne skupštine BiH iz izborne jedinice 2, Nedeljko Jović, istakao je da ova partija želi da se programom rada i olovkom bori za bolju Srpsku. Želimo da se programom olovkom borimo za bolju Srpsku, za bolje sutra. U predstavničkom domu parlamentarne skupštine očekujemo da ćemo biti parlamentarna politička partija, da ćemo voditi politiku mira, politiku stabilnosti, politiku suživota, jer samo tako možemo stvarati bolje uslove života za sve građane Republike Srpske, kako za bolje Brčko, tako i za bolju cijelu Republiku Srpsku. Velikom skupu prisustvovali su i gosti Socijalističke partije Srbije, predvođeni potpredsjednikom glavnog odbora ove stranke, Brankom Ružićem. Pre svega politika.